Penzionere z Ozruského kerestura vymohu za vydavanje kulske i seniorske kartočki možu pridac u prostorijoh mesnej zajednici u sportskej hali po 26. oktober každý robotni dzenj od 8 po 15 hodin. Каждый пензионер ще пријавјуе у својim месце. Тотицу у Кули, у Сивцу, бо треба напомнути, že to ще роби лjem о Кулскoj opštini. Пензионери кои мају пребивалишće tu, вецка ще пријавјуju до својого места. У нас ще ту пријавјуju до месnej zajednici. U peršej fazi projektu kulski penzionere, kotri še prijavja i dostanju kartočku, hodni tvoric rižnevih odnosci u 70 predavanjoh na teritoriji opštini Kula, a hodni še prijaviti šitski privredniki kotri žadaju učestovac u tej akciji. Vi hvareli, že vaša predavanja bude na spisku i pomogne penzionerom? Aj, boli sme tam, podpisali sme, sad i tak maju mali penziji, ta ćemo bi sme im pomogli. To budu popusti, hej? Hej, do 10% na našu proizvodi. Co šitsko vi produkujete? Kauči, ugaoni, karseli, stoli. Privrednik odlučuje o visini popustu, artikloh i usluhoh kotri budu zniženi, a tiš i od nju kedi totivih odnosci hodnovi tvoric. Každi penzioner s kartočku dostanje i spisok predavanjog gdje može vi tvoric povlascenja, a privrednik na ljipku jak znak že učestvuje u tim projektu.